Assalamu alaikum i dobroveče, pratite vijesti. Vlada i Zavod zdravstvenog osiguranja Zedo Kantona osigurali sredstva za refundaciju lijeka tocilizumaba. Najezda žohara u gradskom području. Bosna i Hercegovina i ove godine bilježi veliki broj ispisa iz državljanstva. Tekvando klubovi iz Kaknja ostvarili odlične uspjehe na državnom prvenstvu. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona osigurala je financijska sredstva za refundaciju troškova nabavke lijeka tocilizumab. Za sve pacijente koji ne ispunjavaju uslove za refundaciju i sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja. Iznos od 200.000 maraka osiguran je preraspodjelom sredstava sa Ureda premijera na Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i izbjeglice, tako što su za po 100.000 maraka smanjeni planirani transferi za neprofitne organizacije te subvencija za podršku medijima. Lijek tocilizumab primarno se koristi kod liječenja reumatoidnog artritisa i na listi je bolničkih lijekova, a pokazao se kao efikasan kod pokušaja liječenja stanja prekomjernog otpuštanja citokina, odnosno takozvane citokinske oluje, koja je jedno od najopasnijih stanja i u velikom procentu dovodi do smrtnosti kod teških slučajeva infekcije koronavirusom. Kantonalna bolnica Zenica i opća bolnica Tešanj od 15. aprila prilagodili su terapijske protokole i omogućili liječenje bolničkih pacijenata navedenim lijekom, a Zavod zdravstvenog osiguranja Zedo kantona omogućio je refundaciju troškova u periodu od 15. do 24. aprila za pacijente koji ispunjavaju uslove. Od 24. aprila Zavod zdravstvenog osiguranja Zedo kantona troškove nabavke refundira direktno bolničkim ustanovama. Premijer Mirnes Bašić naglasio je da će se osigurana sredstva usmjeriti za refundaciju troškova pacijentima koji su izvršili kupovinu lijeka od početka pandemije u martu 2020. do 15. aprila ove godine, kao i svim spornim slučajevima gdje nije bilo moguće ostvariti pravo na refundaciju prema važećim propisima Zavoda zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona. Izuzetno visoke temperature ovih dana izazvale su pojavu žohara u stambenim i poslovnim zgradama u gradskom području. Nadležna inspekcijska služba u saradnji sa načelnikom općine kontinuirano radi na aktivnostima suzbijanja najezde žohara, a između ostalog naložena je i vanredna dezinsekcija i čišćenje svih objekata kolektivnog stanovanja, javnih preduzeća i privatnih poslovnih subjekata. Općinska inspekcija uputit će naredbe upraviteljima stambenih zgrada, javnim preduzećima, privatnim poslovnim subjektima i javnim ustanovama da angažiraju ovlaštena preduzeća koja će izvršiti dezinsekciju i čišćenje prostora. Uz ove mjere bit će poduzete i aktivnosti na čišćenju objekata koji se ne koriste i koji zbog neredovnog održavanja predstavljaju potencijalnu opasnost od ovih nametnika. Već smo donijeli određena rješenja upraviteljima da postupe naravno po trošku vlasnika, da izvrši vanrednu dezinsekciju i deratizaciju svih stambeno-poslovnih zgrada kojima upravljaju na području općine Kakanj. Također, inspekcija će naložiti javnim preduzećima da o svom trošku izvrši dezinsekciju i dezinfekciju svih svojih objekata kojima rukovode i upravljaju, šahtovima, podstancama, pumpnim stancama i tako dalje i tako dalje. Smatramo da najveći propust su učinili vlasnici stanova koji su i najodgovorniji za pojavu žohara u svojim zgradama, zato jer se iz godine u godinu ponavlja najezda žohara u maltene istim zgradama. Žohari obično žive u prljavim, toplim i vlažnim prostorima poput podruma, kanalizacija i suterena, kao i mjestima gdje se nalazi hrana. Najefikasnije preventivne mjere pored pravilne dezinsekcije su redovita higijena prostora, pospremanje ostataka hrane i temeljito čišćenje. Ako se održava higijena osnovna, znači neće sigurno biti žohara. Dezinsekcija kao mjera preventivna mjera protiv pojave žohara se primjenjuje, ali ona neće uroditi plodom dugoročno. Znači, vlasnici stanova nisu završili svoje obaveze tako što kupe samo stan. Oni su vlasnici zajedničkih prostorija. Oni moraju vršiti tekuće održavanje.
tekuće održavanje po zakonu se nije obaveza upravitelja. Nije obaveza upravitelja. Tekuće održavanje nije obaveza ni općini. Naravno, zna se šta je obaveza upravitelja, šta je obaveza općini, a šta je obaveza vlasnika stambeno-poslovnih prostora. Tekuće održavanje, upravo u tekuće održavanje spada dezinfekcija, dezinsekcija, deratizacija i to snose vlasnici prostora, vlasnici stanova. Pojedini građani, odnosno stanari zgrada kao i vlasnici javnih i privatnih preduzeća, već su poduzeli niz preventivnih mjera na suzbijanju i daljem širenju žohara. Ono što je važno napomenuti jeste da se dezinsekcija, odnosno prskanje, vrši insekticidima prilagođenim za ove namjene i koji nisu štetni po ljude. Prema podacima Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine, najviše nekadašnjih državljana Bosne i Hercegovine uzelo je pasoše Njemačke, a zatim Austrije. Bosna i Hercegovina i ove godine nastavila je bilježiti veliki broj ispisa iz državljanstva. U Državnom ministarstvu civilnih poslova od januara do 20. maja ove godine iz knjige državljana Bosne i Hercegovine ispisalo se 1009 osoba. Ukoliko se ovom broju pridoda ona iz 2020. kada se državljanstvo naše zemlje odreklo 3163 građana, jasno je da ni pandemija niti otežano putovanje nisu spriječili 4172 Bosanca i Hercegovca da postanu državljani neke druge zemlje. Tekvando klubovi Skaknja, Nuri i Fight Akademija Rudar ostvarili su odlične uspjehe na državnom prvenstvu održanom u Zvorniku. Nur je stigao do titule viceprvaka Bosne i Hercegovine, što je i najbolji rezultat u historiji kluba. Kadetkinje su bile najbolje i na kraju su stigle do titule prvaka Bosne i Hercegovine. Mlađi kadeti i kadeti Fight Akademije Rudar su osvojili titulu viceprvaka Bosne i Hercegovine. Član Akademije Adin Grahić je proglašen za najboljeg takmičara na turniru. Čak 29 medalja u pojedinačnoj i 4 u ekipnoj konkurenciji osvojili su takmičari kakanskih tekvando klubova na prvenstvu Bosne i Hercegovine u tekvandou, a koje je održano proteklog vikenda u Zvorniku. Najsjajnije medalje osvojilo je 5 takmičara Akademije Fight, a 7 tekvando kluba Nur. Ono što najviše raduje jesu rezultati u ekipnoj konkurenciji. Članovi tekvando kluba Nur su stigli do titule viceprvaka Bosne i Hercegovine, što je najbolji rezultat u historiji kluba. Pozitivno su iznenadile i kadetkinje koje su na ovom takmičenju pokazale najviše i na kraju stigle do titule državnih prvakinja. Meni je ovo velika čast i zadovoljstvo. Presretan sam. Evo vidite i sam ovaj pehar koji smo osvojili, da je to nije došlo onako. Mi u klubu imamo kvalitetne trenere, imamo dobre takmičare koji su osvjetlali obraz. Mi smo očekivali ovaj rezultat, naravno jer već par godina mi smo u samom vrhu bosansko-hercegovačkog tekvandoa i ako Bog da je u buduće, ja očekujem da ponovimo ovaj rezultat, a naravno možda i još veći rezultat da napravimo. Imala sam 3 borbe i sve 3 sam pobjedila. Osvojila sam zlato. U finalu sam pobjedila prošlogodišnju reprezentativku Bosne i Hercegovine koja je nastupila na evropskom takmičenju. Sve su borbe bile podjednako teška, ali najteža za neku nijansu bila finalna. Sjajan nastup imali su i takmičari Akademije Fight Rudar, a to se posebno odnosi na mlađe kadete i kadete koji su osvojili drugo mjesto. Što se tiče borbi kadeta, tu sam ostao više nego zapanjen. Kadet su mi, ne znam da je iko osim Novog Grada takav uspjeh mogao napraviti, kadet su bili drugi ekipno. Anes Ćosić, Adam Plašić su osvojili prva mjesta, državni prvac. Ja sam prezadovoljan, pripreme smo imali svaki dan, znači oni su trenirali mjesec i po 2 mjeseca čitava, svaki dan su radili treninge, sam da bi se za to spremili. Mi radimo ovako kako radimo, sviđa nam se, volimo, vidimo da ima uspjeha i mi ćemo nastaviti u tom ritmu i s tim željama za uspjehom. Adin Grahić je sa 4 pobjede proglašen za najboljeg takmičara na prvenstvu. Ističe da je za ovo takmičenje vrijedno trenirao nekoliko mjeseci, te da je za ovakav rezultat najzaslužniji njegov trener. Imao sam takmičenje u Zvorniku, imao sam 4 borbe, pobjedio sam sve 4, osvojio sam zlatnu medalju i pehar za najboljeg mlađeg kadeta. Nadam se da ću
u idućim takmičenjima ostvariti dobre rezultate. Adnan Plavšić i Anes Čosić iz tekvando akademije Rudar, te Ismir Kovač i Jadna Berbić iz tekvando kluba Nur trebali bi predstavljati Bosnu i Hercegovinu na evropskom kadetskom prvenstvu koji će se održati u avgustu u Estoniji. Na lokalitetu pristupnog puta za novoizgrađenu dionicu autoceste na koridoru 5C Zenica-Sjever, tačnije na lokalitetu kanala kod Zenice, u toku su radovi na izgradnji biciklističko-pješačke staze. Vrijednost projekta iznosi oko 550.000 eura i prema riječima izvođača radova, završetak je planiran do kraja juna mjeseca. Po završetku biciklističko-pješačke staze na lokalnoj saobraćajnici na lijevoj obali rijeke Bosne, staza će biti urađena i u naselju Hece. U općini Usora boravili su predstavnici Udruženja nogometni veterani iz Usore. Cilj sastanka bio je upoznati načelnika ove općine o radu ovog udruženja, njenim aktivnostima kao i problemima sa kojima se susreće u svom radu. Kako udruženje ove godine očekuje dosta aktivnosti i uglavnom finansira od prikupljenih mjesečnih članarina svojih članova, zamolili su općinskog načelnika da u skladu sa proračunskim mogućnostima financijski pomogne njihov rad. U naseljenom mjestu Kriva je započela rekonstrukcija regionalnog puta Zavidovići-Vozuća-Ribnica. Rekonstrukcija je uslijedila zahvaljujući intervenciji ministra za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Zeničko-Dobiskog kantona Arnela Isaka, koji je nedavno boravio u posjeti ovoj općini s ciljem rješavanja nagomilanih problema kada je u pitanju putna infrastruktura iz nadležnosti ovog ministarstva. Toliko u vijestima. Hvala vam za pažnju i doviđenja.